Potpredsednik vlade Vojvodine i pokrajinski sekretar za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo Goran Ješić potpisao je 50 novih ugovora za navodnjavanje u Vojvodini u ukupnoj vrednosti od 18 miliona dinara. Ugovori su potpisani u Maradiku, na jezeru Šelevrenac, jednom od 16 jezera u Vojvodini koja su osposobljena za navodnjavanje u voćarstvu, povrtarstvu i za intenzivno navodnjavanje u ratarstvu. Iz ovog jezera se navodnjavaju ozbiljni sistemi i ozbiljne površine i ono što smo hteli da pokažemo poljoprivrednim proizvođačima, jesmo egzaktne efekte od navodnjavanja u domenu prinosa i troškova po hektaru i profitabilnosti po hektaru. I ako je nešto primjer, onda je to recimo merkantilni kukuruz prošle godine, gde ste, ukoliko ste koristili sisteme za navodnjavanje, troškovi sistema za navodnjavanje, koja je bila enormna godina, kad ste trebali ogromne količine vode da doneste na površine, bila je u visini jedne tone, a 7 tona ste imali ekstra profita, odnosno viška proizvoda po hektaru i samim tim osigurali svoju proizvodnju. Ješić je dodao da će pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvu i narednih godina nastaviti da podržava poljoprivrednike u Vojvodini preko konkursnih linija koje su ove godine pokrenute. Na taj način omogućiti lakši život svim onima koji hoće da investiraju u poljoprivredu, da pored toga što dobiju od nas besplatno 60%, na lakši jeftiniji način, za razliku od kako to komercijalne banke danas rade, obezbede svoje učešće u visini 40%. I za kraj, svi ovi konkursi su u skladu sa politikom davanja sredstava od strane Evropske unije i ovo je prvi put u Srbiji da u ovoj godini na takav način se ta sredstva dele, da su takvi instrumenti obezbeđenja i takav način povlačenja sredstva. To je ove godine nešto komplikovanije, ali je važno da naši poljoprivredni proizvođači nauče da takav način funkcionisanja i da već od godinama koje su pred nas budu sposobni da povlači sredstva od strane Evropske unije. Ova sredstva što nam je pokrajina dala veoma znače, s obzirom da smo dosta novca uložili i u kopanju bunara i u nabavku cele opreme sistema za navodnjavanje, tako da ćemo lakše moći narednih godina da proširimo proizvodnju ili da uložimo i u mreže za zaštitu od grada i tako. Bavimo se voćarstvom i ratarstvom, uglavnom voćarstvom, proizvodnja bresaka i jabuka, oko 14 hektara pod voćem, od toga smo na 10 hektara postavili sisteme za navodnjavanje i puno nam znači ova podrška pokrajine. Vlada Vojvodine i sekretarija će investirati dalje u kapitalne investicije, sistemi za navodnjavanje, bunari, zaštitne mreže samo su neki od konkursa koje mi imamo i koji su našli na jako pozitivan odjek od strane poljoprivrednih proizvođača. Mi s time pokušavamo da ostvarimo svoje cilje, to je povećanje profitabilnosti po hektaru, osiguravanje proizvodnje i da u 21. veku više ne moramo gledamo u nebo, da li imamo dovoljne količine padavina, da li će napasti grad i uništiti stotine hiljada ili miliona eura u težak rad koji su poljoprivredni proizvođači uložili. Ješić je pozvao predstavnike opštine u Vojvodini da se više aktiviraju i da budu ažurniji u obaveštavanju poljoprivrednika o konkursima koje raspisuje pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo, te da je poljoprivrednicima kada je to potrebno pomognu prilikom popunjavanja konkursne dokumentacije.